jačajte u Gospodu i u sili njegove snage. Obucite se u sve oružje Božije, da biste mogli odoleti đavolskom lukavstvu. Jer naša borba nije protiv ljudi od mesa i krvi, nego protiv poglavarstva, protiv vlasti, protiv vladara ovog mračnog sveta, protiv zlih duhova na nebesima. Zato uzmite sve oružje Božije, da biste mogli da se oduprete u zli dan i da se održite, pošto sve svršite. 100. Dakle, opasani svojih bedara istinom. I obukavši oklop pravednosti, obucite noge pripravnošću na evanđelje mira. Pri svem tom uzmite štit vere, kojim ćete moći da pogasite sve ognjene strele nečastivoga. Primite i kacigu spasenja i duhovni mač koji je reč Božja. Svakom molitvom i moljenjem molite se Bogu u duhu svakom prilikom. I radi toga bdite u svakoj strajnosti i moljenju za sve svete i za mene.